Monetarne politike velikih centralnih banaka definitivno su krenule različitim pravcima. I dok federalne rezerve idu ka smanjivanju i čak ukidanju finansijskih stimulansa, Evropska centralna banka usvaja nove mere u pravcu popustljivije monetarne politike. Uporno niska inflacija u zoni evra, koja se spustila čak na 0,5% i BDP drugog kvartala koji je pokazao minimalan rast 0,2%, velika su pretnja da bi region lako mogao ponovo da uđe u recesiju. Na poslednjem sastanku Evropska centralna banka odlučila da smanji referentne kamatne stope sa 0,15 na 0,05%. Kamate na depozite smanjene su na 0,2%. Ipak odluku Mariju Dragug nisu svi članovi monetarnog komiteta podržali. Nemačke kolege se i dalje protive većem angažmanu centralne banke uz argument da bi vlade zemalja članica Unije morale da budu te koje će pokrenuti korenite strukturne reforme. Takođe, odlučeno je da se započne sa novim programom kupovine obveznica kako bi ubrzala oporavak regionalne ekonomije. Nakon ove odluke Evropske centralne banke, evro je naglo pao i spustio se na najniži nivo u poslednjih 14 meseci u odnosu na dolar. Na zajedničku valutu negativan uticaj svakako ima i odluka Evropske unije i Sjedinjenih američkih država da proširi sankcije Rusiji. Za razliku od evra, američka valuta je dalje u pozitivnom trendu, ne samo zbog dobrih rezultata koje stvaraju američka ekonomija, već i zbog opšteg očekivanja tržišta da federalne rezerve uskoro donesu odluku o povećanju kamatnih stopa. Do kraja ove godine program kupovine obveznica trebao bi da se završi, jer je na ovomesečnom sastanku program smanjen za dodatnih 10 milijardi dolara. Oporavak američke ekonomije pozitivno se odrazio na cene američkih indeksa, tako da je S&P 500 indeks u najdužem rastućem trendu ove godine ponovo prevazišao prethodni maksimum. Samo u toku ove godine ovaj indeks je čak 33 puta prevazilazio svoje maksimalne vrednosti. Prethodnih nekoliko dana došlo je do manje korekcije upravo zbog mogućeg daljeg smanjivanja finansijskih stimulansa od strane Feda. Jačanje dolara negativno se odrazilo na cene plemenitih metala, naročito zlata, čija je cena pala na najniži nivo u poslednjih 8 meseci. Pored povremenog rasta fizičke tražnje, naročito u Indiji, gde počinje sezona venčanja, cena je i dalje pod velikim pritiskom zbog očekivanja da će federalne rezerve povećati kamatne stope ranije nego što se to očekivalo. Zlato na tržištu ima ulogu sigurnog instrumenta i, kako je izraženo u dolarima, pooštravanje monetarne politike Feda svakako negativno utiče na njegovu cenu.